Taekwondo klub Asterix se nastavlja da raste. Članovi ovog kluba zablistali su na Kupu Srbije. Slobodno mogu da kažem da jedan od najboljih boraca, odnosno najbolji kadet koji je skoro proglašen u državi je Dragan Mladenović u kategoriji do 53 kg. On je imao 3 pobjede, kažem 3 poena mu je falilo da bude proglašen za najbolji kadeta u zemlji. Takođe Iva Petrović je postala prvak države, Mitar Maklenović je bio viceprvak, to su neki od najznačajnijih rezultata. Takmičari Asterixa na taj način potvrdili su da se u klubu dobro radi. Pa ja sam svoje zlato. Prvu, radio sam 3 borbe, sve 3 sam pobedio i zadovoljan sam. Pa imala sam jake protivnice, imala sam 2 borbe. Uh-huh. I kaži mi koliko si se dugo spremala za nastup? Pa mi se baš dugo spremala za neko takmičenje, možda oko mjesec dana ranije i više. I kakvi su ti dalje planovi? Pa da se trudim i da imam još bolje rezultate na dalje. Sad idem na jedno veće takmičenje, to je G1. Tu dolaze oko 1000 i više takmičara. To su države u Beogradu. Dolaze Rumuni, Rusi, Francuzi, ima Amerikanaca i... I tako, kakvi su tvoji planovi? Pa, nadamo se najbolje. Rezultati mlađih kategorija samo su dokaz da se dobro radi i da klub raste na svim poljima. Organizuju se vrhunska takmičenja, seminari i pokazni treninzi, a stvaraju se i bolji uslovi za trening takmičara. Postali smo konkurentni, kažem, ova godina, mada i prošla je bila veoma, veoma uspešna za taekwondo klub Asterix, ova godina takođe, tako da polako hvatamo priključak za najjačim klubovima u našoj zemlji. Za sve zainteresovane buduće taekwondiste, informacija da se prostorije taekwondo kluba Asterix nalaze na bazenu Čair.